Vulin je nameravao da sa delegacijom vojnog zdravstva posjeti kliničko-bolnički centar u Kosovskoj Mitrovici, ali mu to nije dozvoljeno uz obrazloženje predstavnika Prištine da je posjeta zabranjena zato što je procenjeno da je u pitanju provokacija srpskog ministra odbrane. Pa to je samo još jedan dokaz koliki je Ramuš Haradinaj lažov. Ja ću vas podsjetiti da je on našoj premijerki rekao da nije tačno da je zabranjeno zvaničnicima Republike Srbije da dolaze na prostor Kosova i Metohije. Evo još jednu laž smo raskrinkali, još jedna laž se pokazala i još jedno kršenje svih sporazuma se pokazuje. Nije ovo najveće kršenje sporazuma. Oni nisu formirali ni zajednicu srpskih opština. Oni su prekršili Briselski sporazum. Hašim Tači je čovjek koji je otvoreno rekao da je slagao kada je potpisao Briselski sporazum i da mu ne pada na pamet da ispuni svoju reč i da mu ne pada na pamet da ispoštuje sopstveni potpis. Zabrana ulaska Vulinu na Kosovo i Metohiju skladuje sa politikom Prištine, politikom koja je posle udara na slobodu protoka robe i usluga udarila i na slobodu kretanja, kaže premijerka Ana Brnabić. Rekli su da je laž da je zabranjeno svim srpskim zvaničnicima a priori da ulaze na teritoriju Kosova i Metohije i da se o tome odlučuje pojedinačno po svakom zahtevu, podsjetila je premijerka i dodala da očekuje reakciju evropskih zvaničnika. Ja mislim da je to, rekla sam, u potpunosti u skladu sa njihovom politikom koja je protiv slobode protoka roba, protoka usluga i očigledno slobode kretanja. Ja mislim da na nadležnim institucijama, pre svega Europske unije, koje garantuju implementaciju Briselskog sporazuma, da na ovo reaguju. Prištinski političari ne samo da su još jednom pokazali da su lažovi, već su i poslali jasnu poruku da im je cilj da izoluju naš narod od ljudi koji im nesebično pomažu i da ne žele Srbe na Kosovo i Metohiji. Oni, kaže Vulin, hoće teritoriju i zemlju. Oni hoće teritoriju, oni hoće zemlju, oni hoće bolnicu u Kosovskoj Mitrovici, ali neće srpske lekare u toj bolnici. Oni hoće bolnicu u Kosovskoj Mitrovici, ali neće da dođu lekari sa VMA, koji inače već 6 godina, od kako sam ja bio direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju, već 6 godina lekari sa VMA dolaze u Kosovsku Mitrovicu, svojim znanjem pomažu ljudima, odlaze čak i u Gračanicu, gde također pomažu i Srbima i Šiptarima. Ne pitaju kako se ko zove, nego samo pitaju ko od čega pati. E takvim ljudima su oni zabranili da uđu na prostor Kosova i Metohije. Raskrinkana je još jedna laž Prištine, ali to je slaba uteha jer je nama mnogo važnije, kaže ministar odbrane, da budemo sa našim narodom, da im pomažemo i olakšavamo život. Ne bi nas čudilo da Brisel ponovo pozove obe strane na uzdržanost, mada je jasno da jedino što treba da uradi međunarodna zajednica jeste da poruči Prištini da je sloboda kretanja ljudi garantovana svuda u civilizovanom svetu, poručio je Vulin.